Akcija dobrovoljnog davanja krvi Pokloni život održat će se u subotu 16. marta u prostorijama Crvenog krsta od 8 do 11 časova. Akcija se realizuje kao saradnja Crvenog krsta sa službom za transfuziju krvi opšte bolnice Subotica. Ovo je prva od četiri u ovom ciklusu, kažu iz Crvenog krsta. Krv mogu dati sve zdrave osobe između 18 i 65 godina starosti. Ono što nije razlog za odlaganje jesu lekovi poput aspirina, brufena, andola, znači paracetamola i lekova iz te grupe slobodno koje popio može da dođe da da krv, samo neka to naglasi našim lekarima. A razlozi za odlaganje bi bili, znači, razne viroze, da li su stomačne prehlade, grip i bakterijske infekcije, treba sačekati 21 dan. Zatim operacija, tetovaže, vađenje zuba, tetovaža obrva, treba sačekati 6 meseci i to bi bila neka osnovna priprema. Na samu akciju davaoci treba da dođu odmorni, naspavani i da uzmu lagani obrok. Ukoliko neko ne stigne da jede, bit će omogućen doručak u Crvenom krstu. Pozivam se naše drage dobrovoljne davaoce, kao i sve one koji se razmišljaju ili to nikad nisu bili, da dođu i da prvenstveno davanjem krvi vode računa o sebi, a zatim i da spase do tri ljudska života. Akciju podržavaju i Dom zdravlja i Zavod za javno zdravlje, te će za sve davaoce biti omogućen i preventivni zdravstveni pregled. Također neće izostati ni medeni doručak koji je obezbedilo Udruženje pčelara Pčela.